U Srbiji je u poslednja 24 časa registrovano 114 osoba pozitivnih na koronavirus, a još 3 osobe su preminule. Zamenica direktora Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović-Batut, Darija Kisić-Tepavčević, saopštila je podatke o testiranim, novozaraženim i preminulim osobama na teritoriji Republike Srbije u poslednja 24 sata. U Republici Srbije od 15 časova do 15 časova današnjeg dana registrovano ukupno 9791 slučaj COVID-a. Od našeg posljednjeg izveštavanja do 15 časova testirane su uzorci od 6196 osoba, od kojih je 114 bilo pozitivno. Današnji procenat pozitivnosti je po prvi put ispod 2% i iznosi 1,8%. U ovom momentu hospitalizovano je 1750 pacijenata. Takođe, u ovom momentu na respiratoru se nalazi ukupno 48 pacijenata. Do današnjeg dana u Republici Srbiji testirano je ukupno 117.474 osoba. Nažalost, od našeg poslednjeg izveštavanja u poslednja 24 časa preminule su još 3 osobe kao posledica infekcije ovim virusom. Tako da je na današnji dan ukupan broj preminulih od početka epidemije 2003, ja se izvinjam 203, a procenat smrtnosti iznosi 2,07%. Ukupan broj izlečenih građana do ovog momenta je 1971. Brojevi pokazuju da se situacija smiruje, ali je bitno zadržati oprez u narednom periodu i poštovati sve mere zaštite i prevencije od zaraznog virusa, dodala je Darija Kisić-Tepavčević.